Juniorsko svetsko prvenstvo u Kyokushin-kan karateu održano je u Mađarskoj. Sportista ove surove karate discipline iz Prijepolja, Đorđe Ivezić, vratio se sa osvojenom zlatnom medaljom i prvim mestom u teškoj kategoriji do 85 kg. Uspešni mladi takmičari iz Prijepolja, Kragujevca i Kanjiže su na ovom prvenstvu predstavljali reprezentaciju Srbije. Na svetskom prvenstvu je učestvovalo ukupno 450 takmičara iz 18 zemalja. Ja se bavim već 2 godine borilačkim sportovima. Sredinom marta, odnosno 15. marta sam imao evropsko prvenstvo u Nemačkoj, u Berlinu. Tu sam zauzeo 3. mesto, odnosno uzeo sam bronzanu medalju. Prošle nedelje sam išao u Mađarsku na svetsko prvenstvo. Tu sam zauzeo 1. mesto, osvojio sam zlatnu medalju. Tu sam imao 3 borbe, u subotu sam imao 1 borbu, borio sam se protiv protivnika iz Rumunije, ostvario sam pobjedu. Sljedeći dan u nedelju sam imao 2 borbe. Prvu borbu isto sam protivnika iz Rumunije i savladao ga i to je bila polufinalna borba. I 3. borbu, odnosno finale, sam se borio protiv domaćina Mađara i uz veoma veliki napor i poteškoće sam uspio da ga savladam i osvojim zlatnu medalju. U protekli nazad godinu dana smo imali preko 12 turnira, uključujući turnir koji se održao u Berlinu, to je bio Evropski kup. Znači od tih 10 turnira koji smo imali, konstantno smo držali 1. mjesto u Srbiji, od mogući postojećih 13 klubova koji postoje. Tako da selektor za ovaj naš sport Žarko Dukić, on prati znači sva ta dešavanja, sve te turnire. On je odlučio da je naš klub iz Prijepolja znači jedini klub koji bi mogao da predstavi reprezentaciju Srbije. Što se tiče treninga za svetsko prvenstvo, nekih 3 mjeseca unazad smo radili jak tempo treninga, jer u tim svetskim federacijama konkurencija je veoma jaka. Mi smo za veoma kratko vreme napravili veliki skok i veliki uspeh, tako da znači, samim tim što smo pokazali da smo otišli na svetsko prvenstvo, samim tim smo napravili veliki uspeh, a već zlatna medalja i 1. mjesto u teškoj kategoriji, znači za juniore, to je najveći mogući uspeh u ovom sportu, znači u tim godinama. Ovo je relativno mlad sport, kako u Srbiji, tako i u Sandžaku. U Prijepolju je prisutan poslednje 2 godine i borci mix kluba ostvaruju vrhunske rezultate, kako na državnom, tako i na svetskom nivou. Treba napomenuti i osvojenu bronzanu medalju sa svetskog kupa održanog u Nemačkoj.